i bit će zaista pravo uživanje pratiti sve utakmice play-offa do kraja ove takmičarske godine. Tu i naravno i play-out gde se mnogi bore za opstanak. Napada Vojvodina, 80. minut, Veljko Simić, evo velike prilike, Milosavljević pogađa. 80. minut, 4-0 vodi Vojvodina i bilo je očekivano da će Vojvodina brojčano jača. U završnici meča, Radulović još jednom, evo šanse i evo gola! 1-1, 94. minut, Vojvodina je... Đorđević, Campbell, Vukanović, ponovo ka Đorđeviću, Đorđević uspeo nekako da prođe i dalje Đorđević, sa zemlje je centrirao Zukić preko glave, velika je šansa za 3-0, 3-0! Milosavljević u trećem minutu nadoknade pogađa Milosavljević, odnosno drugom minutu. 11. minut, Nikolić, solidan centrošut, lopta do Malbašića, Malbašić pokušava da prođe, evo dobrog ubacivanja, velika je šansa i gol je! 1-0 vodi Vojvodina, Radomir Milosavljević strelac. Šta od prekršaja, dobro vidim, Gioberlice je ostao na zemlji. Malbašić krenuje napred, Crnomarković, evo šanse, gol je! Izjednačenje na Karađorđu, 1-1 Milosavljević. Brzo je odgovorila Vojvodina,